أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون. وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم. وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون. ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زاهل بريباد الله وغسبدار السيطة وعملاست وامساملاست ندار سنة دانا كوغوزيشني الله سبحانه وتعالى وبوتي تاتي بيتي سرچة نوبا سيطة كوغوزيشني الله سبحانه وتعالى أستفيد لوتان يمو نما سباسة نما مسرچة نين هومي نين هومي سيطة. مولي الله غسبدار السيطة ودانس وبوتي وچني وسرچني آمين رب العالمين. Neka selam i salavat na posljednjeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, njegovu porodicu, njegove ashabe i sve one koji slijede pravi put do sudnjeg dana. Amin ya rabbel alamin. Draga braćo i cijenjene sestre, kao što znate, nastavljamo dalje sa tumačenjem sure Bekare. Stigli smo do ajeta gdje uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala kaže: "Wa id atayna Musa al-kitaba wal-furqana la'allakum tahtadun." I dalje uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala nabraja blagodati Benu Israila, nabraja blagodati koje je dao Benu sinovima Israilovim, pa kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala: "I kada smo Musau dali knjigu i dali mu furkan, jasan dokaz da biste vi bili na pravome putu ili da biste slijedili uputu." E sad ovdje islamski učenjaci, kao što znate, kad se ovo sve spominje, wa id, Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem obavještava jevreje u njegovom vremenu, kad su oni živeli, znači u Medini, bili sugrađani Allahov poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, on ih je obavještavao šta se događalo u njihovom narodu godinama prije. Sve to naziva muđiza, nadnaravna stvar koju je Allah subhanahu wa ta'ala podario Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem da bi mogao da pozove usput, da upozori usput i jevreje koji su živeli tu u blizini, pa je htio i njih da vrati na pravi put, pa im kaže: "I sjetite se." Znači, ovo se odnosi na one prijašnje. Oni su to radili, prijašnji jevreji, ali ovi sad treba da se sjete, da razmisle, da pogledaju šta se zapravo dešavalo u njihovom narodu. "Vaid atejna Musel kitab." I kad smo dali Musa u kitab. Islamski učenjaci kažu kitab su ovdje misli direktno na knjigu. Koja je to knjiga? To je Tevrat. To je znači Tevrat koji je dat Musau alejhi selam. E sad, današnji kod nas ovdje u Evropi postoji Biblija ili Sveto pismo. Šta je Biblija, šta je Sveto pismo? Odnosno, to je jedna ista knjiga, naziva se Biblija ili Sveto pismo. Ono sadrži Stari i Novi Zavjet. Stari Zavjet je Tevrat, a Novi Zavjet je, znači, Inđil ili dio koji je dat Isau alejhi selam. Znači, Stari Zavjet je dat Musau alejhi selam, to je Tevrat, a Novi Zavjet je dat Isau alejhi selam. Tevrat se dili na pet knjiga. Knjiga postojanja, knjiga izlaska i tri knjige koje govore o propisima koje je Allah dao jevrejima.
Pazite, tri knjige, misle, tri dijela Tevrata odnosi se na propise. Musa, alejhi selam, imao je veliku privilegiju od Allaha subhanahu wa ta'ala da mu je Tevrat dat napisan. Pazite, Tevrat, Allahova knjiga, data je Musa'u, alejhi selam, napisana. Nije mu odlazila kao što je bilo Muhammedu, sallallahu alejhi ve sellem, dio po dio, nego odjednom. Allah, subhanahu wa ta'ala, je Tevrat napisao svojom rukom. U hadisima Allahov poslanika stoji da imaju određene stvari veliku vrijednost, a to su na prvi, jer su zato što ih je Allah svojom rukom stvorio, jeste na prvom mjestu Adem, alejhi selam, Allah ga je stvorio svojom rukom, onda Tevrat, Allah je napisao svojom rukom, i Allah, subhanahu wa ta'ala, zasadio je džennet, najljepši dio dženneta, zasadio ga je svojom rukom. Pazite, to su posebne privilegije, posebna ljepota, posebne, znači, stvari koje Allah subhanahu wa ta'ala uradio svojom rukom, subhanahu wa ta'ala. Dok druge stvari uzvišnji Allah radi na princip, reče, budi i ono bude. Neka se to dogodi, neka se to dogodi, to se događa. Međutim, ovo je, znači, privilegija. Šta se dalje dešava? Dešava se da su Jevreji kroz istoriju izmijenili Tevrat. Jevreji su kroz istoriju izmijenili Tevrat, pa danas ne možemo da nađemo Tevrat u potpunosti, jer uzvišnji Allah subhanahu wa ta'ala kaže: "Efetu'minune bi ba'dil kitabi wa takfurune bi ba'd." Hoćete da u dio knjige vjerujete, a dio knjige da odbacujete. Ono što im se sviđalo, oni su ostavili u Tevratu, ono što im se nije sviđalo, oni su izbacili i izmijenili. Znači, to nije smjelo da se dogodi. Što se tiče drugog dijela Svetog pisma, ono je, znači, kao što rekao smo, Inđil ili Novi Zavjet, koji je dat Isau alejhi selam. Oni su od mnogobrojnih evanđela, obratite pažnju, od mnogobrojnih evanđela izabrali 4 evanđela i stavili ih kao Novi Zavjet. A imalo je mnogo, mnogo, čak negdje stoje bilo na stotine tih evanđela. Ko je pisao, svako ko se nešto sećao da je nešto se dogodilo za vrijeme Isa alejhi selam, oni su pisali to i nakon toga dešava se da u ovim evanđelima koje danas imamo ne podudara se sve, nego se dešava da se događaj sa događajem opisuje isti događaj, ali se ne vidi da je to isto događanje bilo, nego velika razilaženja u prenošenju određenih stvari. Znači, nije se sačuvao ni novi zavjet. Pa spominje da su ti prenosioci koji su priznati, a drugi koji su apokrifni ili nepriznati, koje, rekao smo, ih mnogo, ali priznati su Matej, Marko, Luka i Jovan. Oni su priznati, ta evanđelja su priznata, uvrštena su u Bibliju, dok su druga ili ostale evanđelja odbačena i ne prihvataju se. Iako sami kršćani iz ovih apokrifnih evanđelja uzimaju veliki broj informacija da bi napravili neku sliku šta se sve dešavalo za vrijeme Isa alejhi selam. Dalje kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala: "Dali smo ti knjigu i dali smo ti jasne dokaze." El Furkan. El Furkan znači onaj koji rastavlja istinu od neistine. Furkan je rastavljač istine od neistine. Pazite, Allahov poslanik Muhammed s.a.v. nazvao je Omera radijallahu anhu Omer el Faruk. El Faruk je onaj koji je rastavljao istinu od neistine. Pa kad bi Omer, znači, odredio i kad bi Omer, što kažu, podigao svoj glas, oni koji su željeli neistinu razbježali bi se i ne bi smeli da komentarišu i da polemišu u Omerovoj blizini, nego su morali da napuste. Pa kaže Allahov poslanik, Omer je po tome prepoznat i dao mu je ime El Faruk. Također se i Kur'an naziva da je i on rastavljač istine od neistine. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, dali smo Musa u knjigu i dali smo mu Furkan. E sad ovdje islamski učenjaci kažu, šta je Furkan, to što je rastavilo istinu i neistinu? Kažu, jeste sve ono što je nalazilo tad u tom vremenu u Tevratu. Drugi kažu, ne, nego to što je rastavilo istinu od neistine jeste more koje je pukli, koje se rascijepilo, i Benu Israil, sinovi Israilovi su prošli preko mora, oni su u tom vremenu bili istina, faraon i njegovi sledbenici bili su neistina pa su bili potopljeni. Kažu dalje, nije samo to, nego rastavljač istine od neistine u vrijeme Musaova, alejhi selam, bile su muđize Musaove. To jeste njegov štap koji se pretvarao u zmiju, onda njegova ruka bi je stavio ovako iz vuka, bi ona je postala bijela, ali ne bijela u smislu bolesti bijela, kad vidimo ono kad nekom izgubi, znači, onu koža, kad izgubi boju, pa postane bijela, ne, nego sjajna ruka posebna, gdje niko nije mogao da ga optuži za bolest. Bilo je otvaranje mora, znači, to su bile neke muđize koje je Allah spantara dao i kad one su rastavile istinu od neistine. Također, neki samišćenjaci kažu, sve ovo što smo spomenuli spada u Furkan, ali većina, odnosno jače mišljenje jeste muđize Musaove alejhi selam, one se nazivaju Furkanom. La'allakum tahtedun,
tehtedun, da biste vi bili na pravome putu, da biste krenuli, znači, pravim putem, da ne biste izbjegavali. Dat vam je te vrat, dat su vam muđize, da vi jasno otvorite oči i pogledate i krenete putem kojim Allah subhanahu wa ta'ala traži da krenete. Nakon svega ovoga, ponovo kažu uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, upozoravajući šta se desilo sa Jevrejima. وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ يَا قَوْمِ إِنَّكُمْ ظَلَمْتُمْ أَنفُسَكُمْ بِاتِّخَاذِكُمُ الْعِجْلَ فَتُوبُوا إِلَى بَارِئِكُمْ فَقَتُولُوا أَنفُسَكُمْ ذَلِكُمْ خَيْرٌ لَكُمْ عِنْدَ بَارِئِكُمْ فَتَابَ عَلَيْكُمْ إِنَّهُ هُوَ التَّوَّابُ الرَّحِيمُ I kad reče Musa narodu svome, o narode moj, vi ste učinili veliku nepravdu samim tim što ste tele za božanstvo uzeli. Što ste tele za božanstvo uzeli. Fetubu ila bariikum. Pokorite se, vratite se, pokajte se vašeme gospodaru. Faqtulu enfusekum. Poubijajte sami sebe. Zalike khairul lakum, zalikum khairul lakum. To je bolje za vas kod vašeg gospodara, fetabe alaikum, a on će vam oprostiti, innehu huwa tawwabur rahim, a on je onaj koji prima pokajanje i koji prima teobe koji mnogo prašta. Pazite ovdje sad, prvo Musa a.s. kaže, kaže uzvišnji Allah s.w.t. وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ I kad Musa reče svome narodu, kaže tamo učenjaci, ovo kaum na prvom mjestu misli se odvojeno kad reče ljudima, muškarcima, jer su muškarci u ovoj situaciji zaveli i sebe i žene, pa kaže i djecu, pa odgovorni su muškarci, zato njima kaže i kad reče Musa muškarcima, negdje islamčinjaci kažu, nekad se zna ubatiti u ovo kaum kao narod, ulaze i žene i djeca. Ali u Kur'anu na nekoliko mjesta uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala posebno odvaja muškarce s ovom riječu, a posebno žene sa riječu nisa. Kažu uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, la jeshar kaumu min kaum, nemoj da se muškarci ismijavaju sa muškarcima. Wala nisa'u min nisa'in. Nemoj ni da se žene ismijavaju ženama. Znači, ovdje je Allah subhanahu wa ta'ala odvojio. Također, islamičnjaci kažu, Musa, ali islam, kad je upotrebio ovu riječ, kaum, narode moj, mogu da rekao da kaže, o ljudi, znači je li upotrebio, o narode moj, kada da bi im se približio, da bi oni shvatili da je on jedan od njih, da im želi dobro. Zato onaj koji hoće da popravi stanje nekog insana, nekog čovjeka, treba da mu se obrati na lijep način, da upotrebi lijepu riječ, da bi stigao do njegovog srca. Jer lijepa riječ je ta koja otvara ljudska srca, a nikako gruba riječ i riječ koja može da upropasti insana, s jednom riječu da ga oteraš od sebe mnogo daleko, da više ne možeš nikako da mu priđeš. Znači, treba insan da vodi računa sa kakvim riječima se obraća narodu da bi taj narod prihvatio. Dalje kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, opisujući što je Musa rekao svom narodu, o narode moj, innekum zalemtum anfusekum. O narode moj, vi ste sami sebi nepravdu učinili. Znači, Allah subhanahu wa ta'ala u mnogobrojnim kuranskim ajetima kaže, Allah nije nikome nepravdu učinio, nego je narod sam sebi nepravdu učinio. I kad dođe situacija da Allah nekoga kazni zbog nekog određenog prestupa, ne znači da mu je Allah učinio nepravdu, nego je čovjek sam sebi učinio nepravdu, počinio ono što ne smije da počini. Počinio je ono što ne smije da počini. Znači, dogodi se, ne znam ti, lopov, dogodi se, ne znam ti, neki drugi prestup i onda dođe kazna za njega, kaže, kazna je za njega nepravda, nije kazna nepravda, sam će činio nepravdu, pa te stiglo ono što iziskuje iz svog djela, što si zaslužio. Isto tako kaže Allah subhanahu wa ta'ala, nije vam Allah nepravdu činio, nije vas poubio bez ničega, nije vas kaznio bez ničega, nego ste izazvali samo ono što je stiglo kao rezultat vašeg djela, to vas je snašlo. Znači, sami sebi ste nepravdu učinili. Sa čim ste učinili nepravdu i šta je ta nepravda? Biti hazikum ul'iđre. Zato što ste uzeli tele da obožavate. Zato što ste uzeli tele da obožavate, stigla vas je kazna od Allaha subhanahu wa ta'ala. Biti hazikum ul'iđre, zato što ste uzeli tele, mi smo o teletu govorili prošle sedmice, ako se sjećate, da je Samiri, jedan iz Musovog naroda, čovjek iz Musovog naroda, dok je Musa bio odsutan, dok je Musa poveo skupinu ljudi sa sobom,
i otišao na razgovor kod Allaha subhanahu wa ta'ala na Sinajsku goru, šta se dogodilo? Dogodilo se da je Samiri iskoristio priliku pa je zaveo narod. Napravio je tele i to tele je puštalo posebnu riku kao da je bilo živo. Odnosno, neki analitičari kažu napravio mu određene rupe kroz koje je strujao vazdu i djelovalo je kao da tele riče. Pa je rekao, ovo je vaš bog i Musov bog, pa je zaveo narod. E sad Allah subhanahu wa ta'ala opisuje šta im se dogodilo nakon toga što su bili zavedeni. Fetubu ila bari'ikum, pokajte se vašeme gospodaru. Ovo bari'ikum stoji da je halikikum, onome koji vas je stvorio, onome koji vam je sve što imate dao, onaj koji vam je podario, znači i bogatstvo, i djecu, i podario vam da imate, da ste sad izvučeni, spašeni ste od faraona, spasio vas je vaš gospodar, zašto mu sad činite širk, zašto sad prelazite svaku moguću granicu? Faqtulu enfusekum, subhanallah, obratite pažnju. Da bi im bila primljena teoba, kaže Allah subhanahu wa ta'ala, poubijajte sami sebe. Zamislite kakva teška kazna. Musa a.s. na Mirađu, kad je sreo Muhammeda s.a.s. i kad je razgovarao sa Muhammedom s.a.s. i Musa mu je sugerisao da se Muhammed vrati ponovo kod Allaha subhanahu wa ta'ala, da traži da se smanji broj namaza, jer je bilo prvo propisano 50 namaza, pa je sve to Musa vraćao Muhammeda s.a.s. i vraćao dok nije došlo do 5 dnevnih namaza. I onda kaže Musa, ja sam liječio Benu Israil, sinove Israilove, na najžešći način, pa im nisam mogao ništa. Na najžešći način sam pokušavao da ih liječim od njihovih bolesti, od njihove neposlušnosti, od njihovog inata, pa nisam mogao da izađem sa njima na kraj. Šta se dešava? Kaže im Allah smatra, faqtulu enfusekum. Ovo je jedan težak način liječenja. Poubijajte sami sebe. Da bi vam bilo oprošteno strane Allaha subhanahu wa ta'ala, morate sami sebe da poubijate. Sami učenjaci kažu, na prvom mjestu razilaze se kod nas u našim fesiri, kažu da li se ovo odnosilo, poubijajte sami sebe, mislite sam sebe, čovjek izvrši samoubistvo, da ubije samoga sebe. Drugi kažu ne, nije se odnosilo to, nego poubijajte jedni druge, uzmite i ubijajte se međusobno. Treći kažu da oni koji su bili sa Musaom, njih 70 je tad bilo, da oni uzmu i da poubijaju ove druge koji su skrenuli sa pravoga puta, jer su počinjeli riddet. Šta je riddet? Riddet je otpadništvo ili odmetništvo od vjere. U toj situaciji dešava se kazna, znači kod Jevreja postoji ta kazna, da se poubijaju međusobno, da se ubiju ti koji su to počinjeli. Pazite šta je što stoji u nekim predajama. Stoji da je morao otac da ubije sina, da je sin morao da ubije otca, znači međusobna borba. Pa bi rečeno, o Musa, narod reče, o Musa, kako da ubijamo jedni druge, kako da poubijamo sami svoju porodicu. Mi to nećemo moći kad se sretnemo i vidimo se ko je ko, mi ćemo izbeći da se sukobimo međusobno. Pa Allah subhanahu wa ta'ala spusti tminu. Pa onda u toj tmini nije niko nikoga prepoznavao. Pa su se danima ubijali i ubijali, dok nisu poubijali međusobno 70.000 ljudi. Pazite, 70.000 ljudi međusobno se poubijalo. Subhanallah. Zar nije to velika i strašna kazna koja ih je snašla od Allaha subhanahu wa ta'ala? Međutim, s druge strane, da bi im bilo oprošteno od Allaha, morali su to da urade. Znači, oni koji su poginuli tad u tom sukobu, oni su kod Allaha zaslužili iskreno mjesto, a oni koji su ubili nekoga, oni će također biti nagrađeni s tim što će im biti primljena teoba, jer su bili spremni i pokorili se na ono što je tražio Musa od njih. Znači, za nas, danas gledano, to je strašno, to je itekako opasno, međutim, u tom trenutku nije imalo drugi način da se liječi Benu Israil, nego na takav način. Pa stoji da je Musa, kad je vidio koliko se narod ubija, pitao gospodaru, o gospodaru, kad će prestati ovo? Pa mu uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala kaže, kad se podigne tama ili tmina i kad oružje ne bude htjelo više da ubija, ta će prestati, ta će vam biti primljena vaša teoba i prestaće, znači, iskušenje u kojem se nalazite. Pa je Allah dao, Musa alejhiselam je molio Allah, gospodaru, ubrzaj nam izlazak iz ovoga, pa je Allah podigao tminu i oružje je prestalo da ubija jedne druge. Pazite koje je to iskušenje bilo. Musaov narod, kao što znate, inatio se sa Musaom alejhiselam, pa imamo trenutak kako se to lijepo predstavlja u našim predajama, u predajama od Muhammeda s.a.v. ili Sire, Allahov poslanika, kada je Allahov poslanik izašao svojima sahabima na Bedar.
Dogovor između Allahovog poslanika i Ensarija, obratite pažnju, Ensarija su oni koji su živjeli u Medini, jeste da Ensarije moraju da pomognu Allahovog poslanika u Medini. Ako ga neko napadne, moraju da ga brane. Međutim, kad je došla bitka na Bedru, nije se dogodila u Medini, nego se dogodila van Medine. Većina boraca bili su Ensarije, pa je htio Allahov poslanik da ih iskuša, da vidi hoće li oni učestvovati u toj borbi ili neće učestvovati u toj borbi. Pa kaže Allahov poslanik: o ljudi, prije nego što nastupi ova borba, hoću da me posavjetujete, da vidim ili da mi ukažete kako da se ophodimo, hoćemo li da ratujemo ili nećemo. Kaže prvi skoči Abu Bekr: Allahov poslaniče, kako da nećemo, hoćemo, mi smo došli od hoćemo. Kaže: dobro Abu Bekre, sedi. Kaže odmah za njim skoči Omer: Allahov poslaniče, hoćemo, kako nećemo. Kaže: sedi Omere, znam da muhađiri, oni koji su došli iz Mekke, na sve su spremni. Znači tim, daj da vidimo, ne kaže Allahov poslaniče, daj da vidimo, nego Allahov poslaniče, dalje ćuti, traži neko treći da ustane. U tom ustaje Sa'd ibn Ubade. On je bio vođa njihov, koji je bio iz Medine, Ensarije. Pa kaže Allahov poslaniče, imam osjećaj kao da nas ciljaš, Ensarije. Pa mu kaže Allahov poslanik: da, vas ciljam. Čekam da vidim šta ćete vi da kažete. Kaže Allahov poslaniče, mi smo sve rekli onoga dana kad smo primili islam. Allahov poslaniče, nama je draže ono što nam uzmeš nego ono što nam ostaviš. Allahov poslaniče, kreni sa nama gdje god hoćeš, mi ti nećemo reći kao što su rekli Jevreji Musau alejhi selam: idi ti i tvoj gospodar pa se borite, a mi ćemo ovdje sedet. Ne, nego ćemo reći: idi ti i tvoj gospodar, a mi ćemo sa vama. Kad bi ti krenuo preko planina, mi bi preko za tobom. Kad bi ti krenuo preko mora, mi bismo za tobom, Allahov poslaniče, i ne bismo te ostavili. Pazite pokornosti koja je suprotna bila kod Musaovog naroda, koji su rekli: o Musa, tamo se nalazi narod koji je strašan, koji su veliki borci, mi ne smijemo tamo da idemo dalje, nego mi ćemo da posjedamo ovdje, da čekamo, a haj ti, tvoj gospodar, tvoj bog, pa se borite, kad nam otvorite ili osvojite tu teritoriju, mi ćemo doći. Da bi im bio uprošten grije. Koji grije? To je bio širk. Širk su počinjeli Allahu, uzeli su, znači, tele da obožavaju. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala: zalikum hajrul lekum, to vam je bolje, bolje vam je da umrete ko muslimani, ko muvahidi, nego da živite ko mušrici, ko nevjernici, ko oni koji pripisuju Allahu subhanahu wa ta'ala druga. To vam je bolje od vatre koja vas čeka na onome svijetu. To vam je bolje, znači, nego da vas prži vječna vatra na ovome svijetu. Vi se sad pokajali, zaslužujete oprost od Allaha subhanahu wa ta'ala. Allahu poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem za ženu koja se pokajala u njegovom vremenu kaže: to je bolje ili dunjalučka kazna, dunjalučka muka koja je snašla na ovome svijetu, mali je to problem u odnosu na ahiretsku koja je večna. I bolje je što je prihvatila kaznu na ovome svijetu nego da je otišla sa tim grijehom na onaj svijet. Navode se dva primjera koja su dogodila za vrijeme Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, da su dvije osobe. Navode se dva primjera za vrijeme Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, da su dvije osobe same priznale da su počinile nemoral, zinaluk, lud i tako dalje. Šta se dogodilo? Za jednu su ide bila žena, dolazi kod Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, poznata je kao El Gamidije, dolazi kod Allahovog poslanika i kaže: o Allahov poslaniče, ja sam žena koja je počinila blud, očisti me Allahov poslaniče. Pa Allahov poslanik ne želi da je sluša, okreće glavu. Pa ona ponovo: Allahov poslaniče, počinela sam blud, očisti me. Allahov poslaniče, četiri put. Kaže: skloni se ženo, jesi li ti normalna, šta, kako sama protiv sebe se dočiš, šta je s tobom? Kaže: Allahov poslaniče, ja nosim čak i dijete od nemorala, nosim čak i dijete zatrudnjela sam, Allahov poslaniče, očisti me. Pa je kaže Allahov poslanik: mak se, idi od nas dok ne rodiš to dijete. Allahov poslanik je postiče ne bi li ona povukla ovu tužbu protiv sebe, ne bi li ona otišla tamo kada rodi dijete da se smilo, da ne dođe nikako više, jer sam čovjek kad protiv sebe se doči ima pravo i da se povrati. Kaže Allahov poslanik: idi dok ne rodiš to dijete, kada rodiš dijete dođi. Kaže: otišla, rodila dijete. Što rodila dijete? Daš, došla ponovo, nosi dijete. Kaže Allahov poslanik: idi dok ne završiš dojenje tog djeteta. Kad prođe dojenje, znači 2 godine, onda dođi. Pa ona došla i dala djetetu, kaže, koru hljeba da dijete samo jede. Evo Allahov poslaniče, dijete je sposobno sad samostalno da jede, nisam mu više ja potrebna, očisti me Allahov poslaniče. Pa onda izvršena kazna nad njom, pa on
onda nekog je krv oprskala od nje, pa je prokomentarisao negativno. A kaže Allahov poslanik Muhammed s.a.v. njena teoba, toliko se pokajala iskreno Allahu subhanahu wa ta'ala, da se ova njena teoba podijelila na 70 ljudi iz Medine, ona bi bila teža. Pa čak su u nekim predajama da je Allahov poslanik rekao, ona je sad trenutno u dženeckim uživanjima. Prevrće se ili uživa po dženetu. Znači, radi po dženetu šta hoće. Također stoji za Majza poznati primjer da je i Majz isto tako uradio, da ga Lopsnik 4 put tero od sebe, nije htio da prihvati to njegovo svjedočenje, ali on je ustrajao na tome. Ne spominje se u predajama da je neko uspio da četvorica svjedoka vide nemoral pa da posvjedoče za vrijeme Lopsnika, nego se spominje da su ljudi sami ovo uradili jer su željeli teobu na ovome svijetu prije kazne koja bi ih čekala na onome svijetu. Završava uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala ovaj kuranski ajet sa riječima innehu huvat tawwabur rahim. Kažu islamski učenjaci, ovdje je trodupla potvrda u ovoj kratkoj znači rečenici, a doista je Allah onaj koji mnogo prašta i koji je milostiv. Kažu, tri put uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala ovdje potvrđuje da je on onaj koji mnogo prašta i koji je milostiv. Na prvom mjestu jeste, kaže, innehu, ovo inne kod Arapa izražava ili ukazuje na nešto što se potvrđuje, na nešto što se striktno ukazuje da je to. Drugo, kad kažeš huve, kad se ubaci između, kaže, ponovo je ovo huve, ukazuje na potvrdno da je Allah to, i plus kad dođe određeni član, stoji da je Allah je taj sigurno koji mnogo prašta i koji je milostiv. Ako se pokajete, znači dogodit će se to. Dalje kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala u sljedećem ajetu: وَإِذْ قُلْتُمْ يَا مُوسَى لَنْ نُؤْمِنَ لَكَ حَتَّى نَرَى اللَّهَ جَهْرَةً فَأَخَذَتْكُمُ الصَّاعِقَةُ وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ. I kad ste u glas rekli: O Musa, mi ti nećemo vjerovati dok Allaha ne vidimo, munja vas je ošinula, to ste gledali. Znači, munja vas je ošinula, to ste gledali. Jevreji, nakon što se sve ovo izdešavalo, Allahov poslanik Musa, alejhiselam, uzeo je skupinu, kao što rekao smo, 70 ljudi, i to kojih ljudi? Najodabranijih među njima koji su bili, subhanallah, najodabrani, napravili su veliku grešku, a najodabrani bili. Kaže, poveo ih je da zajedno budu i prisutni tu dok Allah, subhanallah, razgovara sa Musom i dok mu daje svetu knjigu Tevratu. Pa kad su vidjeli, kad su čuli da Musa razgovara sa Allahom subhanahu wa ta'ala, rekoš u glas: O Musa, čujemo mi ti tamo nešto razgovaraš, međutim mi hoćemo da vidimo Boga svojim očima, jasno, javno, hoćemo da ga vidimo na ovome svijetu. Kaže, kad su to povikali, munja ih je ošinula, pa ih je Allah subhanahu wa ta'ala poubijao na licu mjesta. Allah subhanahu wa ta'ala na ovome svijetu ne može da se vidi. Allah subhanahu wa ta'ala može se vidi na onome svijetu tamo, na ahiretu, i to će biti jedno najveće uživanje za vjernike na onome svijetu. Islamski učenjaci kad govore da ih je munja ošinula, šta je to zapravo ovdje? Neki kažu ošinula je vatra, ubijala ih je vata, spržio ih je uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, negdje kaže munje iz neba su ih pogodili, a neki kažu bio je samo krik, jak krik, zbog koga su oni morali da pomru, odnosno da napuste ovaj svijet. E sad, ovdje stoji predaja da je Musa alejhi selam također rekao: Gospodaru, pokaži mi se da te vidim. Pa kaže, njega nije Allah subhanahu wa ta'ala spržio. Zbog čega? Jer Musa je htio da vidi Allaha subhanahu wa ta'ala sa ciljem uživanja, sa ciljem vjerovanja, sa ciljem, znači, da čovjek da osjeti ljepotu Allahovu subhanahu wa ta'ala, da vidi ljepotu svog gospodara, a dok ovi koji su rekli pokaži nam Musa svoga gospodara, injatili su se sa Musaom i sve su ovo rekli iz injata, pa su doživjeli šta su doživjeli. Nakon toga, kad je Musa pogledao, vidi 70 tih navodno odabranih ljudi koji su bili iz njegovog naroda, pokupio ih kao najodabranije da prisustvuju tom veličanstvenom činu, dogodilo se da su iznovom mrtvi. Kaže Musa: O gospodaru, šta ću ja reći ostatku naroda? Šta ću ja reći ostatku
onom tamo što je ostao kad si najbolje poubijao gospodaru. Šta će biti sa onim tamo dijelom, kako ću dokazati šta se dogodilo s ovim najboljim? O gospodaru, da si htio, mogao i prije poubijati i mene i njih zajedno. O gospodaru, molim te da ih vratiš, da se ponovo da ožive, da ne bi imali problem, da ne bi ja kao tvoj poslanik imao problem sa ostatkom naroda. Pa uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala odlučuje ponovo da ih vrati. Prije toga kaže, munja vas je ošinula, vidjeli ste. Kažu, nisu svi odjednom napustili ovaj svijet, nije ih se odjednom umrtvila, nego je imala prilika da jedni druge gledaju kako padaju i kako napuštaju ovaj svijet, kako umiru, pa su, kaže, gledali jedni drugima smrt. Dalje kažu uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, thumme ba'athnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkurun. A nakon toga, i pored svega toga, mi smo vas ponovo vratili, oživeli smo vas nakon vaše smrti da biste bili zahvalni Allahu subhanahu wa ta'ala. Da biste bili zahvalni Allahu subhanahu wa ta'ala. Znači, pored svega toga što se izdešavalo, ponovo im je Allah subhanahu wa ta'ala dao priliku da bi zahvaljivali Allahu. I nemojte zaboraviti, na svakom blagostanju, sve što imate, zahvalite Allahu subhanahu wa ta'ala, ako hoćete da vam Allah poveća blagodati. Kaže, u Kur'anu se spominje prvo ova priča da je Allah subhanahu wa ta'ala spasio znači ovu skupinu nakon što je umrtvio, vratio ih je ponovo. Znači, spominje se proživljenje ovo, spominje se proživljenje kad je, to će nam doći kasnije uskoro, još nekoliko ajeta, pa nam dolazi ta druga priča da je u Musovom narodu dogodio se problem, nađen je mrtav čovjek, pa nisu znali koga je ubio, pa im kaže Allah subhanahu wa ta'ala, zakoljite kravu, nakon toga uzmite dio te krave i taknite tog čovjeka mrtvoga sa mesom ili dijelom te krave, on će se probuditi, kazat će vam koga je ubio. Pa se to dogodilo, pa ga je Allah subhanahu wa ta'ala oživeo. Također se spominje i da je Uzeir prošao pored jednog naselja, Uzeir je također bio jedan od poslanika, spominje se, negdje stoji da nije direktno vezana ova priča za Uzeira, međutim to ide, bio pobožni Allahov odabrani rob, koji je prošao pored jednog naselja koje je bilo uništeno, pa on reče, kako će Allah ovo oživjeti nakon njegovog uništenja, pa je Allah i njega umrtvio i njegovog magarca koji je bio sa njim zajedno, pa je tek nakon 100 godina ponovo proživeo. Znači, i to se spominje proživljenje. Spominje se također proživljenje nakon smrti, da je skupina iz Jevreja, odnosno Benu Israila, sinovi Israilovi, pobegla od kuge. Kuga je zavladala u jednom mjestu, pa su oni u luf, na hiljade, kaže, izašli s tog mjesta, bježeći od kuge. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, elem tara ila ladina haređu min dijarihim, kaže, zar nisi vidio one, odnosno zar nisi čuo za one koji su izašli iz svojih kuća bježeći od smrti, a bilo ih je hiljade. Kažu islamski učenjaci, njih je bilo oko 4000. Oko 4000 koji su krenuli da pobegnu od kuge, pa ih je Allah usmrtio, pa ih je ponovo proživio, da im kaže, nema bežanja od smrti. Ako Allah hoće da vas uništi, da vas ubije, on će vas ubiti, odnosno stići će vam smrt, ne morate pobegnete od smrti. I posljednja stvar koja spominje kao proživljenje koje se dogodilo nakon smrti, jeste kad je Allah naredio Ibrahimu da uzme, da iskomata ptice u komate, uzme ptice pa iskomatao, pa je onda stavio na razna brda i onda rekao, Allah subhanahu wa ta'ala kaže, pozovi te ptice, doći će ti saja, doći će ti žureći prema tebi. Pa je Allah uživeo, ponovo vratio te ptice i ponovo su one nastavile svoj život. Što ukazuje da kad uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala hoće nekome da da život, ne može mu ga niko oduzeti, nego će uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala produžiti njegov život, a kad hoće nekome da oduzme život, ne može mu niko sačuvati život, nego će biti tačno u određenom roku oduzeti njegov život ili nastupit će mu smrt. Toliko za noć, spaćemo ko Bog inšala, nastaviti sljedeću noć. Selamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu.